Nezaposlenost je jedan od najvećih ekonomskih i socijalnih problema sa kojima se susreću ne samo građani Bijeljine, nego i gotovo cjelokupna društvena zajednica u Srpskoj, ali i BiH. Na Bijeljinskom birovu na evidenciji je trenutno 13.165 nezaposlenih lica, a najveći problem je stranačko zapošljavanje, rođačko i problem mladih, posebno žena. Rečeno je danas na konferenciji za štampu Udruženja građana Uspješna Srpska. Svi smo svjesni činjenice da se naši građani, nažalost, konstantno suočavaju sa problemima prilikom, to jest u svojim pokušajima da dođu do posla. Nažalost, najveći problem je političko zapošljavanje. Danas je partijska članska karta sredstvo za zapošljavanje, a profesionalne reference su postale manje značajne. Postavljamo pitanje, da li je značajnija politička podobnost ili stručnost? Treba imati u vidu da ovakav način zapošljavanja proizvodi druge probleme, jer veliki broj nestručnih lica na značajnim pozicijama ne može stvoriti funkcionalan sistem koji će efikasno služiti građanima. Kako je istaknuto iz Uspješne Srpske, kadrovi se školuju neselektivno, bez prethodnog ispitivanja tržišta i potreba deficitarnih zanimanja. Da li nam je cilj da školujemo kadar koji će biti na Zavodu za zapošljavanje, koji neće dobiti priliku da radi, da zaradi, da osnuje porodicu, da stekne nešto u životu? To je nešto što je veliki problem u ovom trenutku. Druga stvar gdje možemo uticati su veliki razvojni projekti da dođu u grad Bijeljina. Svjedoci smo da je industrijska zona, ne znam, prije par godina otvorena, gdje će se davati zemlja pod povoljnim uslovima našim sugrađanima i drugim ljudima koji će osnovati tu preduzeće i zaposliti naše sugrađane. Mijatović je naglasio da je prije rata u bijeljinskoj privredi bilo zaposleno preko 9.000 radnika, a danas je taj broj znatno manji. Također, kritikovali su raspodjelu sredstava u gradskom budžetu. Čini mi se da gradske vlasti nisu dovoljno shvatile problem nezaposlenosti, gdje neka manje opštine ili gradovi izdvajaju mnogo značajnija sredstva iz gradskog budžeta nego što je to Bijeljina, a nezaposlenost, kao što sam već rekao, je gorući problem na području našeg grada. Čini mi se da nema neke dobre volje da se to nešto promijeni. Mijatović je kritikovao i glomazni administrativni aparat grada Bijeljine, gdje od ukupnog budžeta preko 11 miliona maraka odlazi na plate zaposlenih, i postavili su pitanje da li uopšte postoji volja da se nešto promijeni.